cijenjena braćo, uvaženi i cijenjeni majke i sestre, neka je hvala Allahu dželešanu, salavati selam neka su našem poslaniku i miljeniku Muhammedu sallallahu alejhi ve selleme, njegovom časnom rodu, njegovim plemenitim ashabima, i molim Allaha dželešanu da se svima nama smiluje te da milošću svojom obraduje duše naših merhuma, među njima posebice naše uleme i šehida. Amin. Poštovane i cijenjena braćo, uvažene i cijenjene majke i sestre, danas je 20. maj i kroz koji dan nam se približava, odnosno utorak je 24. maj. 24. maj koji je generaciji koja je otprilike moja i starija se ponajbolje urezao u naša sjećanje, našu memoriju, zbog činjenice i okolnosti da din dušmanski pohod na naš Kozarac, na ovu našu sredinu, upravo je toga dana započeo prije 30, evo, već godina. Gospodar svjetova, neke od nas je poživio, mene evo, i vas ostavio da svjedočimo, da budemo svjedokom vremena, izbivanja, dešavanja i svega onoga što se tada dešavalo, ali isto tako da budemo nosioci istine kroz ona vremena koja donose i da istu drugima prenesemo i za nju se dok smo živi zalažimo. Kad je u pitanju tragedija koja je zadesila ovaj naš narod, nije ovo narod koji je prvi na dunjalu stradao i doživio tragedije u pogledu mnogojakih okolnosti. Nažalost, nismo ni zadnji. Uvijek će do sudnjega dana biti naroda koji će propatiti od drugih i koji će trebati da budu ono što smo mi danas. Ali kad govorimo danas, nakon 30 godina od početka agresije naših komšija, naših pravoslavnih komšija na nas ovdje u Kozarcu, mi možemo da se kroz Kur'an i Kerim podsjetimo jednog od naroda i onoga što je za njih bilo bitno da se toga prisjećaju, ali da im to bude orijentir i uvertira za njihovu budućnost. Naime, Musa ovali selam narod bio je tlačen, maltretiran, proganja, ubija i na svake druge načine zlostavlja. A gospodar svjetova između ostalog u suri Ibrahim o Musa ovalih sela narodu kaže: i kada je Musa rekao narodu svome: sjetite se Allahove blagodati kada vas je Allah izbavio od ljudi faraonovi, a oni su vas najgorim mukama mučili, koji su vam mušku djecu klali, a žensku u životu ostavljali. To vam je bilo veliko iskušenje od gospodara vašega. I kad vam je vaš gospodar objavio: ako zahvalni budete, ja ću vam zacijelo još više dati, ali budete li nezahvalni, kazna moja će doista stroga biti. I još i Musa reče: ako budete nezahvalni i vi, pa i svi drugi ljudi na zemlji, pa Allah je doista sam sebi dovoljan i nije ni o kome ovisan i jedini hvale dostojan. Zar do vas nije doprijela vijest onima koji su bili prije vas, o narodu Nuhovu i Adovu i o Semudu i onima poslije njih? Samo im Allah broj zna, poslanici su im njihovi dokaze donosili, ali su oni na usta svoja ruke stavljali i govorili: mi ovo ne vjerujemo. Draga moja braćo i drage sestre, jesmo narod koji je pretrpio ono što je pretrpio. Jedan dio nas, i to ne mali broj nas ovdje, više od 1200 nas ovdje u Kozarcu su naše komšije Srbi poubijali, poklali. Više od 20.000 su nas protjerali, odnosno sve su nas protjerali.
Sve su nam naše džamije porušili. Sve su nam naše kuće porušili. Zatrali su trag islama koji je ovdje 500 godina bio. I niko više ovdje Allaha nije spominjao. I niko ovdje od muslimana više nije živio. Nakon toliko dugova. Međutim, one koje je Allah za svjedoke uzeo, to su šehidi. Njih je Allah učinio vremenom i okolnošću da oni budu svojim životima svjedoci ko su oni koji su ubijali, a ko su ubijeni. Međutim, ja i vi, mi živi, mi nismo ostali bez razloga. Mi imamo svoju ulogu. Kao što je imao ulogu i narod Musa, alejhiselam, koji je preživio strahote i golgote faraonovog naroda. I koje je Musa, alejhiselam, podsjećao: o narode moj, sjetite se blagodati. Kad vas je Allah izbavio, zato i vi, braćo moje i sestre, sjetite se blagodati kada ste iz logora izašli. Sjetite se blagodati kada ste iz onih batina, muka, klanja i ubijanja izašli. Sjetite se kada ste iz rata izašli. Ali isto tako sjetite se kada ste imali priliku da na ove svoje toprake dođete. Sjetite se blagodati kada se Allah počastio da na ovoj svojoj zemlji ponovo budete. Sjetite se mnogo jakih blagodati koje ja danas ni sebi ni vama, a doživjeli smo i ne bismo mogli nabrojati. I dugo bi nam trebalo vremena za to. I Musa alejhiselam je podsjećao svoj narod: sjetite se blagodati. Ali zašto? Le in šekertum lezidenekum. Budete li Allahu zahvalni na tome što vam je dao, Allah vam obećava da će vam više. Da će vam više. Imat ćete više. Bićete rahatni. Velemine zidenekum. Ali ne budete li zahvalni. Ne budete li zahvalni, sve ćete izgubiti. I nemojte se nimalo začuditi šta možete u životu doživjeti, ne budete li zahvalni. Kome zahvalnost treba iskazivati? Mome i vašem gospodaru Allahu Dželešanu. I to je osnova za mene i vas koje Allah ostavi u životu. Da Allahu Dželešanu znamo zahvaljivati, da njemu znamo pokorni biti, da njemu znamo ibadet činiti i da od njegovih poziva mi glavu ne okrećemo, ko što je okrenuo i Musa alejhiselam narod, i Ad i Semud, Salihov i Hudov narod, okrenuli onoj blagodati, umjesto da budu zahvalni, oni postali nezahvalni i nevjernici postali. I meni i vama prijeti isto. I meni i vama slijedi isto. Jedno je dakle pravilo. Ili ćeš prihvatiti Allaha za gospodara i znati mu biti zahvalan što te je iz tegobe izbavio i što te je blagodatima počastio, ili ćeš onda sve to izgubiti i te budeš zahvalan. Zato to je prva lekcija. I meni i vama, posebice danas, podcrtajte to sebi nakon 30 godina od one muke i agonije koju smo počeli da tada proživljavamo. S druge strane, ni za koga ilustrativnije, poučnije i bitnije ne zvuči sura Asr, koja govori o čovjekovom vremenu koje mu je dato na raspolaganju i u kojoj se gospodar vremena i gospodar svih svjetova Allah Dželešanu pune tim vremenom. Da je svako od nas na gubitku osim onih koji vjeruju i dobra djela čine i traže i preporučuju istinu i traže i preporučuju sabur, strpljenje i ustrajnost. Draga moja braćo i sestre, svako onaj ko je poslije 92. ostao živ, svako, makar do sada bio i preselio, a posljednici koji dan danas živi, propalo mu je svo ono vrijeme od 92. ako nije od onih koji Allaha vjeruju i koji dobra djela čine i koji se ne trude da istinu šire, da o istini govore i koji se ne trude da budu
ustrajni i da ustrajnosti pozivaju jedni druge. To je drugi dio lekcije meni vama nakon ovih 30 godina. Da je ponovimo, da je utvrdimo, da je sebi u zadatak damo. Jer svako od nas ko je ostao živ, mora u Allaha vjerovati. Ako ne bude vjerovao, propast mu je svaki sahat koji je proživio nakon što je trebao da ubijen bude. Svaki sahat, svaki sekund je propao i čovjek je na gubitku. Ako nije nastavio živjeti kao vjernik, ako barem danas ne preorijentira svoje poglede prema Allahu i ne postane vjernik i ne počne činiti dobro i veoma bitno u našoj misiji, širenje istine. Ja i mi smo živi da govorimo ono istini. Danas mnogi neće od nas da govori o istini. Šute, kriju je i od sebe i od drugih. Nismo ja i ti ostali zbog toga živi, da krijemo istinu. Ko je sakrije na dunjalogu, ona će mu teška biti na ahiretu. I veoma bitna još druga faza jeste preporučivanje sabora u stranosti. Bošnjaku, muslimanu, u Bosni ništa više danas ne treba u stranosti. A koliko nas ima da smo sve ruke digli, i od kuće, i od porodice, i od zemlje, i od države, od svega smo. I ne samo da smo lično digli ruke, nego sve ljude oko sebe ubjeđujemo kako nema nade ni u što. Kako ne vrijedi se boriti ni za što. Niti vrijedi raditi, niti vrijedi sijati, niti vrijedi u Bosni živjeti, niti vrijedi musliman biti. Ništa ne vrijedi više za mene i za tebe. E to je suprotno. Ono je čemu nas Allah poziva. Jer to je gubitnički potez i to je gubitnički put kojeg živi mnogi Bošnjak i Bošnjakinja danas i ovdje u Kozarci u Bosni. Pripazite se toga. Povratite se. Budite svjesni, nismo džaba ostali živi. I nismo džaba na ovoj zemlji i dan danas prisutni. Naš se zadaci jasni. Ja vam ih ovdje još jedan put ponavljam. Allahu zahvalni i pokorni budimo zato što nas je mnogo jakim blagodatima počastio. Vjerujemo u Allaha, činimo dobro, tražimo istinu i o istini govorimo i na koncu ustrajni budimo, ustrajnost preporučujemo i gledajmo da ustrajemo u svome, na svome, onako kako je to za nas najdoličnije. Zato na kraju ove hutbe, jer je Allahu Dželešanu dovu upućujem zajedno s vama, da nam Allah Dželešanu podari istinsku vjeru u sebe. Da nam uzvišeni Allah Dželešanu da da budemo od njemu zahvalni. Molim Allaha Dželešanu da nas učini od njemu pokornih onih koji će dobra djela činiti, koji će istinu i ustrajnost i preporučivati i sami u svojim djelima imati. Molim Allaha da očuva islam i muslimane u ovom našem Kozarcu i džematu, uprko svim onima koji ne voli ni jedno ni drugo do dana sudnjega i da Allah Dželešanu pomogne sve one koji islam i muslimane i ovdje na svakom mjestu pomažu, a da Allah Dželešanu obesnaži i poražene učini sve one koje mrze i sve čine da poraze islam i muslimane.